Srbija je iz drugog talasa koronavirusa izašla 13. septembra, sada smo već u trećem talasu, a prema proračunima profesora Petra Kočovića, novi pik nas očekuje oko 1. novembra. Treći talas je u Srbiji počeo 14. septembra, prošao je mali broj dana da bi mogli preciznije da kažemo kada će se završiti ovaj treći talas, ali mi, za razliku od drugih zemalja u Evropi, možemo da uživamo u blagodeti malog broja zaraženih na dnevnom nivou. Nekako možemo da budemo opušteni, ali to ne znači da ne treba da poštujemo epidemiološke mere, kaže za Blic profesor Kočović. On dodaje da postoje stvari koje bi mogle da dovedu do povećanja broja zaraženih. Ipak nismo zaštićeni od kontakta sa ljudima koji dolaze iz zemalja gde je zaraza velika. To su Velika Britanija, Francuska, Češka, Mađarska, Crna Gora i Izrael. Ta činjenica, kao i nastupajuće slave, početak nastave na univerzitetima, kao prelazak kafića sa rada na otvorenom u zatvorenim prostorima, mogla bi da dovede do povećanja broja zaraženih, istakao je profesor za Blic. Prema njegovim proračunima, pik trećeg talasa nas očekuje kroz nešto više od mjesec dana. Pik ovog trećeg talasa bi mogao da se očekuje oko 1. novembra, ali do oko 10. oktobra bi ovaj trend malo zaraženih mogli da zadržimo. Stanovnici Srbije su pokazali da mogu da se pridržavaju medicinskih preporuka i ako se nastavi taj trend, mi smo dobri, rekao je profesor Kočović i dodao da se očekuje da treći talas bude slabiji od drugog, ali ko zna, čekamo razvoj događaja, zaključuje profesor. Piše blic.rs i espresso.rs.